Rasprava u parlamentu Srbije o evropsko-američkom planu za normalizaciju odnosa s Kosovom pretvorila se u haos kada su poslanici opozicije, prije svega Dveri i Zavetnika, krenuli ka predsjedniku Srbije uzvikujući ostavka i izdaja. Pa kad je podnosite? Kad je podnosite? I zbog izdaje i zbog lopovluka, kad je podnosite? Pokrali ste Srbiju, opljačkali je, ojadili, uništili Srbiju, izdali i predali Kosovo na tacni. Ustali su i poslanici SNS-a koji su takođe krenuli ka stolu predsjedavajućeg. U jednom trenutku došlo je do tuče između vlasti i opozicije ispred stola Vučića, kada su se najprije verbalno, a onda i fizički obračunali, nakon čega je reagovalo skupštinsko obezbjeđenje. Ja ovakve divljake nisam vidio, ovo je neverovatno. Sram vas bilo šta radite. Vučić je tokom rasprave o sporazumu prozvao košarkašku legendu Vladu Divca zbog prijema Kosova u Moka. Detalj koji je privukao pažnju jeste da je srpski lider pio kafu iz šoljice slikom Vuka. Posjetimo, nedavno je Vučić na Instagramu objavio fotografiju na kojoj se vidi ilustracija Vuka i piše: Vuk ne gubi svoje snove zbog mišljenja jedne ovce. Prije nego što je atmosferu u parlamentu proključala, opozicija je pozvala Vučića da se obaveže da neće potpisati bilo kakav sporazum u kojem bi stajalo da će Beograd dozvoliti ulazak Prištine u međunarodne organizacije. Traži se Srbin na čelu države koji će prihvatiti, i to je suština francusko-nemačkog sporazuma, da se dalje ne protivi ulasku Kosova u razne međunarodne organizacije. Sporazum su istovremeno razmatrale i vlasti u Prištini. Premijer Kurti u parlamentu je predstavio 6 uslova kako bi prihvatio osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom. Zajednica mora da bude u skladu sa kosovskim ustavom, ne može biti jednonacionalna, mora da joj se promijeni naziv i ne može da ima nikakvu javnu ili izvršnu vlast. Kao 6. uslov, Kurti je naveo da predsjednik Srbije povuče pisma upućena na adrese 5 država članica Evropske unije i ostalima da ne prihvate da Kosovo bude član briselske porodice.